U skladu sa očekivanjima trenera kluba malog futbala Tisa Ivana Blažina, domaći tim slavio je pobedu nad ekipom Kolubare u revanšu utakmici Baraža za drugu futsa ligu. Igrače su na odmor otišli sa rezultatom 3-0 u korist Tise, da bi do kraja meča semafor pokazivao ubedljivih 8 prema 1. Strelici za domaći tim bili su Tomić i Letić sa jednim i Čičić, Guberinić i Vinović sa dva postignuta pogotka, čime su stavili tačku na sjajnu sezonu koja je za njima.